Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 9. novembar 2020. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo 11 osoba. Potvrđeno je 1318 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Testirano je 8397 osoba, a na respiratoru je 119 pacijenata. Poslednjih dana je više obolelih od koronavirusa nego u prvom i drugom talasu. Virus se brzo širi, pa nadležni apeluju da se pridržavamo propisanih mera. U Staropazovačkoj opštini trenutno je 12 aktivnih slučajeva zaraze od COVID-19, što je zvanični podatak Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Zaraženih ima sigurno više zato što mnogi sugrađani se prijavljuju direktno u COVID bolnice u Beogradu ili se testiraju na Torlaku, istakao je epidemiolog dr. Duško Kolđić za RTV Stara Pazova. Pritisak na COVID ambulante u Staroj Pazovi i Krnješevcima je sve veći i ovih dana iznosi preko 90 pacijenata dnevno. Iz tog razloga od danas je ponovo otvorena i COVID ambulanta u Surduku za stanovnike mesta u Podunavlju. Beograd, Skoplje i Tirana na online videokonferenciji o malom Šengenu potpisali su memorandum o razumevanju i saradnji u borbi protiv COVID-19, a potpisan je i međudržavni sporazum Srbije i Albanije o slobodnom kretanju građana sa ličnom kartom. Memorandum i sporazum su u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića potpisali premijeri Srbije, Severne Makedonije i Albanije Ana Brnabić, Zoran Zaev i Edi Rama. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je ocenio da su sporazumi između Albanije, Severne Makedonije i Srbije o saradnji u borbi protiv koronavirusa i o slobodnom kretanju samo uz ličnu kartu sporazumi čiju će konkretnu korist osetiti građani sve tri zemlje i doneti im dodatnu sigurnost. Simboli mašinstva, grafike i saobraćaja uz motivacione rečenice nalaze se sada na zgradi Srednje tehničke škole u Staroj Pazovi, a rezultat su volonterske akcije za buduće generacije. Grupa srednjoškolaca predvođena sa dve Nine iz četvrtog 4 rešila je da oplemeni školski prostor. Uz pomoć nastavnika i Kancelarije za mlade nastao je projekat sa Ninama u akciji u saradnji sa Mladim istraživačima Srbije, Centrom za građansko delovanje, Timom 42, Empoverom i Pokretom Gorana Vojvodine, koji je podržalo Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije u okviru projekta Šta nam teško. Spoljašnja fasada je najpre prekrečena, a zatim je usledilo skiciranje i oslikavanje. Cilj je da se ulepša školski prostor kako bi se svi osjećali prijatnije, a u tom pravcu u najavi je još nekoliko akcija. Da bi pomogli Stefanu Subotiću iz Belegiša, koji se trenutno leči u Nemačkoj, da pobedi limfoblastičnu leukemiju, meštani Podunavlja organizovali su protekle subote humanitarni bazar i tom prilikom sakupili 480.600 dinara. Slično je bilo i na Pazovačkom bazaru, održanom u nedelju u prolazu ispred Narodne biblioteke. Staropazovčani su za Stefana prikupili oko 360.000 dinara. Udruženje građana Tata Mate u subotu je organizovalo online koncert, a svako ko je poslao SMS za Stefana i Olivera dobio je link za gledanje i slušanje koncerta. Udruženje Zagrli srcem Nikola Vulinović je na Stefanov račun doniralo 150.000 dinara. I ove nedelje se nastavljaju humanitarni programi za Stefana. 14. i 15. novembra, dakle subota i nedelja, u Surduku će biti održan humanitarni turnir. Svi koji vole fudbal i žele da pomognu Stefanu mogu svoje ekipe prijaviti na broj 060 099 4727 do 13. novembra. Na kraju ovog meseca na računu Stefana Subotića mora biti 163.000 evra kako bi bila realizovana transplantacija koštane srži što bi mu spasilo život. Pomozite Stefanu, pošaljite SMS sadržine 360 na 3030. Zbog planiranih radova na elektromreži, u utorak 10. novembra bez struje će u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova ostati potrošači u sledećim ulicama. Profesora Mihala Filipa od ulice Miroslava Antića do kraja, ulica Marka Peričina, zatim Jana Bote od početka do ulice Sime Šolaje, ulica Masarikova od ulice Đure Domonji do kraja.
U 16. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je pobedio Vojvodinu iz Perlaza sa 5:0. Dunav je u Starim Banovcima igrao nerešeno sa ekipom Bečej 1918 0:0, dok je Jedinstvo na gostovanju u Kuli igralo nerešeno sa Hajdukom 1912 1:1. Tri kola pre kraja jesenjeg dela prvenstva, Omladinac je 8., Jedinstvo na 10., a Dunav na 18. mestu. U 14. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički je u Novoj Pazovi pobedio lidera na tabeli Heduka iz Divoša sa 2:0. Podunavac je u Belegišu pobedio Sremac iz Vojke sa 3:1, a Jadran je u Golubincima izgubio od Budućnosti iz Salaša Noćeskog sa 1:2. Radnički je 8., Sremac 10., Podunavac 11., a Jadran pretposlednji 17. na tabeli. Sutra jutro hladno, ponegde slab mraz, u nižim predjelima magla i niska oblačnost. Sredinom dana ponegde kratkotrajno podizanje magle. U brdsko-planinskim predjelima pretežno sunčano. Vetar slab promenljivog smera. Najniža temperatura od 0 do 6, najviša od 6 u mestima sa maglom, do 14 stepeni u sunčanim predjelima. I toliko za vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 9. novembar 2020. Hvala vam na pažnji.